نستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله تعالى فهو المهتد ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ونبيه ورسوله وصفيه من خلقه وقليله، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح للأمة وكشف الله تعالى به الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، فإن أصدق الكلام كلام الله تعالى وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، يقول المصنف رحمه الله تعالى عن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا أمن الإمام فأمنوا، فإنه من وافق تأمينه تأمين الملائكة غفر له ما تقدم من ذنبه. أبو هريرة رضي الله عنه se prenosi da je Rasulullah sallallahu alaihi wasallam rekao: kada imam kaže amin, recite i vi, jer onaj čije se riječi amin poklope sa aminanjem meleka, bit će mu oprošteni prethodni grijesi. Hadis Ebu Hurere je veliki temelj kada je u pitanju izgovaranje riječi amin u namazu, zbog nagrade koja je obećana u ovome hadisu. I ovo je milost uzvišenog Allaha tebareke ve teala da za mizerna djela koja činimo, stvari koje su zaista u našim očima shodno trudu zanemarive, možemo dobiti veliku nagradu. Da izgovorimo jednu riječ i da nam se zbog te riječi oproste svi prethodni grijesi. To je blagodat koju nisu, o kojoj su mogli prethodni narodi samo da maštaju, da sanjaju. I koliko bi prethodni poslanici voljeli da su imali ove blagodati koje ima umet Muhammeda s.a.v. Mislimo za svoj umet, da su oni imali, da obraduju svoj umet onim čime nas obradao Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Pa stoga kada se čovjek upita kako da mi dostignemo dobra djela ljudi koji su živjeli prije nas i koji su imali kud i kamo duži vijek, za razliku od ljudi u umetu Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, čiji je prosječan vijek između 60 i 70 godina, kažemo ovo je način put da dostignu se njihova djela i da se oni preteknu sa dobrim djelima. Možeš zamisliti da se petkom okupaš i da kreneš u džamiju, pješice i da dođeš do imama, što bliže imamu, i da pomno slušaš hutbu, i da klanjaš za imamom, ne činiš labu, ništa što je beskorisno za vrijeme toga, imaš za svaki korak godinu dana posta i godinu dana noćnog namaza. Svaki korak, napravio si 1000 koraka, imaš 1000 godina posta i 1000 godina noćnog namaza. Dobro, oni koji su prije nas, on je morao da klanja 1000 godina, da bi imao 1000 godina noćnog namaza. Što ne znači da čovjek treba da ostavi dobrovoljni post ili noćni namaz, da nikako. Ali su to nagrade. Jedan namaz koji obaviš u mesečidu l-Haramu ili u poslanikovo sallallahu sallam džami ili u mesečidu Kuba, kolike su nagrade? Ili 100.000 namaza ili 1000 namaza ili u mesečidu l-Aksa 500 namaza ili po drugoj predaji 250. Tu je razilaženje među ulemom. U mesečidu Kuba ako klanjaš 2 rekiata, kako činio poslanik sallallahu sallam svake subote išao i klanjao, kao da se obavi umru sa poslanikom sallallahu sallam. Pogledajte nagrada. E tako je ovaj hadis. Kažeš jednu riječ u namazu, ali je ta riječ od namaza. Ta je riječ od namaza. Pa kada se poklopi, bivaju ti oprošteni, prošli grijesi. Pa neka je zahvala stvoritelju tebareke ve teala na početku i na kraju na ovim blagodatima. Što se tiče hadisa, u njemu je dokaz da je pohvalno i imamu i muktedijama da izgovaraju
riječ amin nakon proučene fatihe. Isto tako čovjek koji klanja zasebno izgovarat će amin nakon proučene fatihe. Neki učenjaci smatraju da je to propisano ili legitimno čovjeku kako u namazu, tako i mimo namaza. Ako proučiš fatihu mimo namaza, da isto kaže šta? Amin. Jer je došao hadis kome poslanik sa osrame kaže kada neko od vas kaže amin i meleki kažu amin pa se poklopi pa tako mu budu oprošteni prošli grijesi odnosno jeli, koje je učinio prije toga. No, međutim, došao hadis Abu Hurajre kod muslima i da kada ehadukum fis sala ako neko od vas kaže u namazu amin pa bi ovaj hadis bio kakav? Opći ili poseban? Poseban. Poseban. Prethodni je opći. Nije precizirao. Spomenuto je etemin. Kada neko kaže. No međutim, došao drugi hadis kada neko kaže namazu. Može biti da se odnosi na jedno i drugo, pa da je došlo posebno precizirano za namaz. Postoji mogućnost. A može biti da je hadis ovaj kod muslima poseban, pa je on ograničio prethodnu općenitost hadisa koji je kod Buhari kod muslima koji se, znači, ovaj spominje onako otvoreno, bez preciziranja namaza. Pa postoje dvije mogućnosti. Ali ono što možemo sa sigurnošću tvrditi, to je šta? Da u namazu ko kaže amin, i njegove se riječi, njegov termin se poklopi, zajedno kada aminuje sa imamom, pa se poklopi sa terminom meleka, onda biva, jeli, oprošteno mu, što je učinio od prošlih grija. U jednoj se predaji kaže omate ahar. I od budući. No, međutim, ta predaja od budući, taj dodatak nije ispravan. Jer u redu. Ponekad imate dodatak, dođe, on nije ispravan. Kao što kaže salatu lejli mesna mesna. Namaz po noći je dva po dva rakijata. U jednoj predaji salatu lejli mon nehali mesna mesna. Namaz po noći i po danu je po dva. Mislim sam dobro je namaz, je po dva. Ali ovaj dodatak po danu, on je daif. Ispravno što je kod Buhari, kod muslima, to je po noći. Da je noći namaz dva po dva. Govorimo jeli o rivajetu. A sada, da li je namaz zaista po danu, dva po dva? Jeste bolje da se klanja po danu, dva po dva. Međutim, ne možemo to šta pripisati poslaniku, sallallahu alaihi wasallam, jer za to trebamo vjerodostojan lanac prenosilaca, a u ovom slučaju to nema. Tako isto je ovdje, znači, omate ahare, to nije ispravno, nego ispravno ono što je bilo od prošlih grija. U ovome hadisu je dokaz da je lijepo muktedi da izgovara amin zajedno sa imamom. I većina danas, prostite, možda je neispravno kazati većina. Da bismo kazali većina, morali smo klanjati za većinom imama pa da znamo kako je. Ali veliki broj muslimana danas pretiče imama sa amin. Jer imam kada kaže vole palin, imaju dužine, jel tako, otišao mu je dah, pa treba da uzme dah da bi izgovorio šta? Amin. Dok on uzima dah, već su ga muktedije pretekle. I to je neispravno. I to je greška koja se dešava kod, kažem, velikog broja klanjača, a vjerujem da ste i vi to čuli, možda u našim podnebima se to manje čuje, zato što se po mesebu hanefijskom se amin izgovara tihim glasom prigušenim, ali tamo gdje se znači izgovara povišenim glasom možete čuti da imam jedva uspije da završi fatihu, već ljudi spremni znači izgovaraju amin nakon njega, odnosno prije njega, što je svakako pogrešno. Ovdje se u hadisu kaže, kada imam kaže amin, recite i vi. Misli se značenje, kada imam počne da izgovara, izgovarajte sa njim. Znači, u jedan glas da se to izgovori zajednički, i to je u namazu mjesto gdje se muktedija poklapa sa imamom. Muktedija uglavnom kasni. To je propis, znači da kasni kako došlo u hadisu, koga? El Bera ibn Aziba, prethodno hadisu, o kome smo govorili kako se čine jeli, ruku i sečde, da niko nije predstavao poslanika, sallallahu alejhi ve selleme, kako u riječima, tako ni u postupcima, u djelima, jeli, pokretima. Ali ovdje kada je u pitanju ovaj termin, znači drugačiji je propis. Kaže kada kaže Vajdur Maglubi, alejhi ve selleme,
Rekulu amin. Recite amin, znači da se zajedno sa imamom izgovori, jer onaj čiji se tekmin poklopi sa tekminom meleka, bit ćemo oprošteni prošli grijes. Ovo je kao riječ da kažemo kada ode emir, idite i vi. Znači, ljudi na putu imaju emira, kada ode emir, idite i vi. Znači, kada krene emir, krenete šta i vi? Sa njim, ne mislite se pustite emira da ode i zabrije ga negdje pa vi idite za njim. Nego znači, idite kada on krene, idite, idite i vi. Tako da je, znači, ispravno da se izgovara sve u jednog glasa. Dobro, činjenje pokreta skupa ili radi u namazu skupa sa imamom je šta? Mekruh. Mekruh, kazali smo da je mekruh. Prije njega je? Haram. Haram. Zajedno sa imamom je mekruh. Zašto je ovdje dozvoljeno sa imamom? Ko će mi kazati? Ko zna ne digne ruku? To što je došlo u hadisu, tako. Molim. To što je došlo u hadisu, tako. Znači, tako odgovorio sam i ovaj... Prije što dobiju dozvolu da odgovoriš. Ja sam tijel da mi odgovori neko od ovih mlađih. Zato što je došao šta? Dokaz. Znači, općenito je zabranjeno da se pretiče šta? Imamu? Ili da se čini nešto od... Znači, zajedno sa imamom. No, međutim, na ovom mjestu dozvolim zato što je došao šta? Argument. Ovo je jako bitna stvar. Pa iz tog općeg pravila izuzimamo pitanje čega? Izgovaranje riječi amin. Zato što je došao dokaz. I braćo, najsretniji čovjek je onaj ko se povodi za argument. Kud argument i ti kruž za argumentom. Kako god on ide i ti idi za njim i nećeš pogriješ, ne boj se. Naći ćete mnoga pitanja, islamski učenjaci se razilaze. Ovaj kaže ovako, ovaj, a ti imaš argument i idi za argumentom. I ne boj se. Naprimjer, islamski učenjaci kaže po pitanju kurbana. Kada počinje vrijeme kurbana? Jedni kažu počinje, složni su da ne može prije nastupa zore 10. dana, Zulhidžeta, ili Bajrama prvo. Pa da li je nakon nastupa zore, da li je nakon izlaska sunca, da li je nakon Bajram namaza, da li je nakon što imam zakolje, da li je nakon što prođe vrijeme za koliko bi se moglo kanjati Bajram namaz, kao što kaže Ibn Hazm, i da se prouči sura ili kamel ili šta znam neka sura, i nakon toga ti koji ne zanimate imam mišljenja koliko hoćete. Poslanik sa osrame klanjao i kazao čovjeku koji je zaklao prije toga, kaže za koli drugu, a to ti je, kaže, obična žrtva koju isprinio. Nije kurban. Gotovo. Poslanik sa osrame rekao, ne može tada, zamijeni, ta ne vrijedi. I ti idi za argumentom. I bit ćeš najsretniji, znači, ako slijediš argument. Tako je ovdje. Došao je argument koji te, znači, to izbaja iz općeg pravila, pa je čovjek dužan, znači, obaveza da slijedi argument. Ovim hadisom se dokaziva da se amin izgovara kako? U sebi ili na glas? Na glas. Zašto? Ko zna? Ko zna? Pa jer imam uči na glas i slijede ga u ktedije. Ovdje spomenuto negdje u hadisu da imam uči na glas, ne vidim. Kaže se da se amin poklopi sa imamom imamom. Dobro. Znači, ako bi bilo u sebi, kako mi čuli imamo izgovorio? Jasno. Znači, ako imam uči, ako imam izgovorio amin u sebi, kako ćeš ga čuti? Ne čuješ ga. Kako znaš? I onda bi te šerijat obavezao nečim, ili šerijat ti je ponudio nagradu, ali ti ne možeš doći do njega. Prvo, ne znaš kada uči, kako? Imam uči. Neko raste i neko ti, tako, polako uči, po tertiju. Ne žuri nikuda. A neko to sklepeta na brzinu. I ti sad ne znaš kada je on završio, da izgovori šta? Za njim? Amin. Ili, na primjer, kaže, vole palin, amin. Odmah izgovori amin. Ili neko kaže, vole palin, amin. Jel u redu? Kako ćeš ti znati koji si za njega, kad ne znaš kada izgovara, kako izgovori? Jel u redu? Znači, izgovara amin, naglas. Ovaj nije, hadis nije jasan. On može se šta iz njega zaključiti, ali nije jasan. Ima i drugih, znači, argumenta koji kaže da se amin izgovara naglas. Imate hadis koji imama je sanađao njegovom usledu, da je poslanik za osrem, da je, kada je rekao vole balim, rekao bi amin, povišenim glasom. Imate
isto tako digao bi svoj glas sa amin u drugom hadisu. Imate skupinu hadisa koji ukazuju da se amin izgovara, naglasi da je to jače mišljenje bez imalo sumnje. Naravno namazima na kojima ima uči namaz. Dok imam Ebu Hanife, kaže i učenjaci Kufe da se izgovara u sebi. Bilježi vam Buharija bez lanca prenosilaca od Ataa, kaže Ibn Zubejr je izgovarao amin i izgovarao je koja je iza njega tako da bi se u džami čula buka. Od čega? Od izgovara riječi. Amin. U drugoj predaji kaže dočekao sam 200 ashaba poslanika sallallahu alejhi ve sellem u ovoj džami, istina, gdje? Džami u Mekki, veliku džamiju, Mesjid al-Haram. Kaže, kada bi imam rekao vole balin, digli bi svoje glasove sa amin tako da bi džamija orila. Imate jednu skupinu koji kažu da se amin nikako ne izgovara, da to kvari namaz. Kažu, to je dodatak, to nije od fatije. Jel amin od fatije? Jeste vidjeli mu sahafima da piše amin? Molim? Niste. Kažu, to kvari namaz. Ti si nešto stavio u namaz što nije iz Kur'ana. Na kijamu se uči šta? Četove i Kur'an. A to nije ni od sastavni dio dova, niti od Kur'ana. Kažu, to kvari namaz. No, međutim, ovo mišljenje je batil. Ovo mišljenje nikako ne prihvatamo da je... Mi prihvatamo da kažemo kod hanefijske pravne škole sa amin izgovara kako? Tihim glasom. I to je mišljenje validno kod ehlu sunneta. Imate drugo mišljenje koje kaže izgovara se šta? Na glas. I sada je tu pitanje preferiranja. Neko će preferirati jedno, neko drugo i sve ostaje u krugu ehlu sunneta od džemata i u krugu šerijata. S tim što ima preferiranje. No, međutim, da neko kaže amin se nikako ne izgovara, to kvari namaz, kažemo to je batil, to je ništavno, to znači se može pomnožiti sa nulom, to mišljenje. E, toliko je vrijedno. Jer u šerijetu imate mišljenja koja su prihvatljiva i među mišljenjima se važe. I odabere se prioritetnije, neko će odabrati drugo da je prioritetnije i to ne utječe znači na nagradu u praktikovanju. Svako ko želi doći do istine i odabere jedno od mišljenja koje je validno kod ehlu sunneta, ima svoje argumente, želeći doći do istine, ima nagradu. On i svako nekoga slijedi u tome. I to je Allahova milost prema ljudima. Tako da svi ljudi koji slijede hanefijski mezheb imaju svi nagradu slijedjenja imama Ebu Hanife, koji u svom ijtihadu bilo da je pogodio ili da je možda neko drugi bio bliže istine bilo Ebu Hanife. No, međutim, kada se kaže amin kvari namaz, kažemo to je batil. Jer je poslanik, sam sam rekao, znači izgovor amin, i 200 ashaba izgovara amin, i onda dođe nakon toga neko u tamo nekom 5. ili 6. ili 10. hidžreskom stoljeću i kaže, pa vidite musliman, to kvari namaz. To su, znači, pogrešna razmišljanja koja nemaju nikakve osnovne. U ovome hadisu je dokaz odlike imama. Inače, braćo, nema hadisa koji govore o odlikama imameta. Nemate hadisa da kaže ko predvodi ljude u namazu, tako, tako, nego imate hadise da se sebi stavio na vrat ljude i da si bamin s odgovoran za njim. A nemate odlikama. Jedini, najjači argument jeste što je poslanik sa osram prihvatio imamet, a nije bio mu jezin. Nego kaže vam, nemoj da je samo jedan put proučio jezan. Pa nemate posebni hadis, ali kaže ovaj hadis je šta? Ovaj hadis je dokaz odlikama jer trebaju da se, treba tekmin, muktedija da se poklopi čime sa tekminom imama. I onda se to sve poklopi sa tekminom meleka. Pa kažu budući, jesu oni svi vezani za imama, to ukazuje šta na odliku? Na odliku imama. Bićemo oprošteni prošle grijese. Bićemo oprošteni prošle grijese i veliki i mali. Ili mali. Ili veliki. Mali. Vi biste općenito. Evo, što ćete sada? Brat kaže da hadis došao općenito. Ha? Veliki i mali. Tražimo dalje. Postoji mogućnost jednog i drugog. Da bismo kazali samo mali moramo imati šta? Moraš
Ne, ograničavanje, braće, zapamtite se jedno pravilo. Svako ograničavanje u šerijetu je zabranjeno, osim za koje postoji argument. Jer je svako ograničavanje otežavanje. Čime si god nešto ograničio, otežao si. Jel u redu? Ne smiješ sjeći nokte petkom. I utorkom i srijedom i četvrtkom. Jedinom. Ostalo ti je subota. Jel u redu? Ograničavanjem da ne smiješ to raditi si otežao. Jel u redu? Ne smiješ to, to i to. Ne smiješ ženiti. 8, 9, 10, 11, 12 godina. Jesi otežao ili olakšao? Otežao. Svako ograničavanje je otežavanje. I ovdje je otežavanje u smislu da sebi uskratio šta? Oprost veliki grija. Dok kažeš maleo, uskratio se oprost veliki grija. Ovo je znači opće pravilo. No međutim, kod islamskih učenjaka je poznato da djela ne mogu opraštati velike grije. Nego da za djela, oprosti, znači da djela, činjenje određenih djela, ne oprašta velike, ne briše velike grijehe. Nego da velike grijehe ili nevjesto eventualno briše samo te oba, ili prijevanje islama svakako iznova ako čovjek počini nevjesto. Ali velike grijehe briše samo te oba. Znači to je poznato kod islamskih učenjaka. Jer je došlo u hadisima tako da je od namaza do namaza, i od ramazana do ramazana, i od džume do džume, da je iskupina, znači tu ni betel kebair, ako se izbjegnu veliki grijesi. Dobro, ako ne može namaz kompleta, ni post, mjesecama, da ti oprosti veliki grije, da ga izbriše, pa može onda samo riječ amin? Ne. To bio znači jedan opći argument. Iako nije poseban za ovo, ali je opće prirode. Znači da dobra djela ne mogu brisati velike grijehe, kakvi god da bili, znači mora se čovjek pokajati za velike grijehe. Mora se pokajati za velike grijehe. Tako da je Allahu Teala alem, da bi možda ispravnije bilo, shodno općim argumentima, da ovo samo briše mali grijehe. No međutim, kod je ovo odabrao mišljenje da kaže i velike grijehe, jer je hadis došao općenito. A tamo hadis koji je došao za namaz, to je posebno za namaz, za poslije, za kjeti, za hađi. Imalo bi svoje mjesto. Ne bi se, znači, osudio. Dalje. Ovo poklapanje, znači, o izgovaranju riječi amin, jeste da se, znači, poklope riječi. Neki stručnjaci protumačili da je to ihlas. Da budu, znači, da se poklopi u ihlasu, u iskrenosti. Tamo se je poklopilo u riječima da bude šta? Iskrenost da se poklopi, no međutim, zato nema ovdje argument. A neki čak kažu ovdje, samo bitno da se izgovori. Pa kad se god da izgovori, smatra se da se poklopilo. No međutim, ispravno da se trebaju poklopiti, a mi ne znamo kada su se poklopile te riječi. I ovo je, braće, jedna od mudrosti. Ovo je jedna od mudrosti. Što čovjek ne zna ni za jedno svoje djelo jednu primjer. Ha. To je mudrost. Velika je mudrost u tome. Jer ti kada ne znaš da ti je primljeno, uvijek imaš dozu straha šta? Da nije prošlo. No, i onda drugo kad radiš, kaže ne, ovo drugo mora biti, ovaj put mora biti bolje. I opet kad si uradio, kaže da, ali na primljeno. Mora još bolje. I tako uvijek čovjek biva bolji i bolji. Obiš jedan put hađ, kažeš, obavio sam jedan put hađa, međutim nešto nije bilo, još ću jedan put, ali će drugi prostor, to bude ozbiljnije, bolje. Prošli Ramazan je bio lijep, ali gledajući da ovaj bude još bolji, jer ne znaš je li ti primljeno. Ali da čovjek zna da je primljeno, primljen ti Ramazan, potišao na hađ, pa kao od majke da se vratio rođen, nemaš jednog grijeha, pa učinio to, pa klanjao 100.000 namaza, pa primljeno, onda bi se čovjek opustio i ne bi kad vidio šta je radio i već bi to počeo množiti, dijeli se da vidi koliko ima i šta ima, i onda nakon toga bi možda ostavio šta činjenje dobri djela. A ovako ne znaš. Otkud znaš da uzvišeni Allah neće na sudnjem danu uzeti sve tvoje namaze, izgužvati kao pohabani otirač i baciti u lice. I da kaže ništa. Daj dalje. Post 70 godina u lice. Hadž 10, 100 puta u lice. Dobročinstvo u lice. Kada to je sve bilo bez iskrenosti. To je sve bilo da drugi ljudi. To samo radio da te ljudi pričaju i da govore o tebi i nakon toga dođeš, nema ništa. Nemaš ništa dobro. Ko ti garantuje da ti je primljeno? Niko. E, to je od mudrosti, znači, poklopio. Dobro, kako ćemo znati? Nije tvoje, nisi zadužen da znaš.
Tvoje je da radiš. Znate kada Ibnu Mesud došao kod onih ljudi, kako bilježi vam Darimi, Ibnu Odah, u svom dijelu Bida, pa je ušao, pa je našao ljude kako sjede i zikre u halkama. I kaže jedan, hajmo 100 puta kaže subhanallah, idemo. Subhanallah, subhanallah. I svi zajednički u jedan glas subhanallah. Pa je ušao, kaže, što to radite? Kaže, brojite vaše grijehe. Grijehe svoje broj. Što moraš kazati? Imaš ono, onaj brojčanik, jeste vidjeli onaj kako? Brojčanik ima kada se zikri. Jeste vidjeli, natakne se na prst ovako i pritiši. Kada kažeš subhanallah, pritisneš subhanallah. Onda kažeš subhanallah, danas sam 10 hiljada puta kazao subhanallah. Allah te zadužio da brojiš koliko puta kažeš i da to pišeš. Kaže, pišite vaša loša djela i njih brojite, a kaže, ne bojite se, vaša se došla, dobra djela neće upropasti, neće biti zanemarena. Što si radio, sigurno ćeš naći. Ali piši svoja loša djela, pa njih gledaj koliko imaš, a ne boj se, dobro je došlo gdje treba, i ako je bilo iskreno, sigurno će biti nagrađen za njega. Uzvišen je Allah, neće učiniti nepravde koliko zrno grušce, jer je nepravdu zabranio sebi, pa i nam učini nepravdu zabranio. Pa tako, ne znamo, znači, ništa od naših djela dalje. Imaju dokazi. Imaju nekakve naznake da je nešto primljeno. Može biti. Da je nešto bilo ispravno. Čovjek prošao Ramazan i nakon Ramazana piva žešće u ibadetima, ispravniji u svom islamu, prakticiranju, žešći kada je u pitanju stjecanje šerijatskog znanja i tako dalje. Znači, Ramazan je urodio plodom, to su nekakve naznake. Ali da garantuješ da ti Allah nešto te barak je od tada primio, ti nemaš tu puta i nemaš načina osim objavom. A veza između nebesa i zemlje je prekinuta smrću poslanika, sallallahu alejhi ve selleme, tako da ti ostaje šta? Da radiš. I ostaje ti nada. Nada koja mora biti protkana strahom, a strah je dolazi odakle? S ove strane. Što ne znaš da ti je šta? Primjer. Jer tako, kad dođeš na prijemni ispit, pa si aplicirao, pa čekaš imena izlaze. Jesi li ti siguran da si primjer? Uvijek strahuješ. Ma jesam, imam ja, znam ja, imam ja i dobre ocjene i sve, ali ja sam ih primio, ne znam. Nego čekam, znači, čekaš rezultat. Značenje riječi amin jeste amin je po odabranom mišljenju, znači Allahumme steđib. Allahumme isteđib. Allahu, dragi, odazovi se ovoj našoj dobi. Kao što se odazvao melekima. Islamski učenjaci razilaze po pitanju ovih meleka, da li su to el-hafala, koji čuvaju čovjeka, ili su drugi od meleka nebesa, na dva mišljenja, jeli da su meleki nebesa, drugi da su to el-hafala, meleki čuvari. Što se tiče riječi amin, ona ima nekoliko načina, na nekoliko načina se izgovara. Najpoznatija je da biva sa mimom bez teštida i sa dužinom. Znači prvi amin, to je znači najispravniji način. Imate sa kratkim izgovorom amin, to je pogrešno. Imate amin, imate amin. Sve je to iznimni su to način izgovora, da ispravljaju ono što sam spomenuo. Neki kažu da riječ amin znači Allahu dragi, sačuvaj nas u dobru. Neki kažu da je to stepen u džennetu koji će dobiti ljudi koji izgovore amin. Neki kažu da je to jedno od Allahovih imena i to prenosi od Ebu Hurajre sa slabim lancem prenosilaca. U svakom slučaju poznato je kod učenjaka da je to da znači Allahu dragi, odazovi nam se. Neki učenjaci ovim hadisom dokazuju da
da su meleki bolji od ljudi. Zato što je ovdje poslanik sa osam učinio da se poklopi izgovaranje riječi amin od strane muktedija sa amin od meleka. Pa su, kaže, meleki bolji od ljudi. U svakom slučaju, koga pitanje ima sedam mišljenja. Imate mišljenje da je da su neki ljudi bolji od meleka, iako nisu poslanici. Imate mišljenje da su neki vjernici bolji od meleka, a da su poslanici bolji od njih. Imate mišljenje da su poslanici općenito bolji od meleka, da su meleke općenito bolji od svih ljudi, da su samo poslanici, ovdje su bili prvo vjerovjesnici, da su samo poslanici bolji, da su meleki nebesa bolji od ljudi, od poslanika, a da su poslanici bolji od meleka zemlje. Znači, meleki koji su na nebesima, da su bolji od koga? Poslanika, ne mislimo na vjerovjesnike, samo poslanike. A da su poslanici bolji od meleka zemlje. I imate mišljenje da se o ovome pitanju ne treba puno raspravljati. Šehhul Islam Tejmije odgovorio na ovo pitanje lijep način. Kaže, meleki su bolji kada je u pitanju početak, a ljudi su bolji kada je u pitanju kraj. Jer meleki su pokorniji sada Allahu nego što su ljudi. Ali kaže, ljudi će, na njim koji su pokorni, misle svakako na pokorne ljude, oni koji su nepokorni, jasna je stvar njom, ha, da tako. Oni će, kaže, biti bolji na ahiretu i zaslužit će nagradu posebnu koju neće dati meleke. Pa su, kaže, meleki bolji kada je u pitanju početak, a ljudi su bolji kada je u pitanju kraj, odnosno kada dođe sudnji dan. U svakom slučaju, islamski učenjaci kažu za ovakva pitanja, kažu, mes eletu tawilatu dhail qalilatu nail. Kaže, ova pitanje koje je granato, a od njega malo koristi. Ima dug rep, a malo koristi. Raspravljaš, i šta na kraju da kaže, smo svi bolji od Džibrila? Šta na kraju? Je li nam nešto spada sa tereta od onoga što smo imali? Ništa. Džibril od vrijednosti? Ništa. Da kažem obratno, Džibril bolio svi ljudi. I bolio od poslanika Muhammeda s.a.v. Primjer radi. Jesmo dobili nešto? Znači, pitanje je koje je više teoretski nego praktično. Nemamo jasnog argumenta, ni od poslanika s.a.v. ni iz Kur'ana, o tom je pitanje, i onda je možda najbolje, može se spomenuti samo kao pitanje da islamski učenjaci raspravljaju o njemu, međutim da se razglava i da se pokuša doći sa nekakvim argumentima i tako dalje, iz kojih se nešto zaključuje, opet na kraju, znači, nema praktične koristi iz toga. I da čovjek umre i da nije znao ko je bolji, pazite, meleki ili poslanici, i da o tome nije raspravljeno, neće uzvišenja Allah pita za to pitanje. Iako je to pitanje akajitske prirode, ali uzvišenja Allah neće pita. Jer da je to potrebno bilo, da je to bila Akajda, a sami bi raspravili o tome i slomili bi se pričajući i došlo bi do nas, kako su oni raspravili dan i noć, Ebu Bekr i Omar se sporili koja je bolji, Džibril ili je bolji Jusuf ali se. Ovo ja ti se dokaz da imam uči u namazu, zato što izgovara Amin, jasno, koju su izgovara nakon Fatihe. I neki učenjaci kažu da je, ovo ja ti se dokaz da imam pravi pauzu nakon proučene Fatihe, da mogu muktedije pružiti također Fatihu. Jer po mišljenju šafijske pravne škole, muktedije uči nakon imama, čak i na namazima kada imam uči na glas. Znači uči nakon njega. Pa kažu napraviti jednu pauzu da ovaj prouči. No, međutim, to nije spomenuto ovdje. Ono što je potrebno poslanika, sam znam, u vjerodostojnom hadisu jeste da je pravio dvije pauze na namazu. Pauzu nakon početnog tekbira i pauzu nakon završetka učenja općenja. To je potvrđeno u hadisu. A hadis u kome se kaže da je pravio pauzu nakon početnog tekbira i nakon Fatihe nije vjerodostojan. Vidiš ga, ima Tirmizi i drugi hadis, ima mahanu lancu prenosilaca.
Tako da ispravno se čini pauza kada kaže Allahu Ekber i kada kaže minel džinneti u nas i stane i onda kaže Allahu Ekber ideš na ruku. Evo ta dva sura je pauza, dok nakon Fatihe nema pauze. Može on sad kada zgovori amin da uzme preda i ako nije razmišljao šta će učiti, da razmisli sekundu, dvije, tri, pet, šta će učiti, ali nije pauza ciljano ostanela zašto? Da bi Muktedija proučio Fatihu. Nego se znači odmah nakon toga nastavlja sa učenjem, a ko smatra da se uči, uči dok ima uči, dok ima uči su hadisima mahanu lancu prenosilaca. Tako da ispravno se čini pauza kada kaže Allahu Ekber, kada kaže minel džinneti on nas i stane, i onda kaže Allahu Ekber ideš na ruku. Evo ta dva slučaja spravi pauza, dok nakon Fatihe nema pauze. Može imao sad kada zgovori amin da uzme preda, ili ako nije razmišljao šta će učiti, da razmisli sekundu, dvije, tri, pet, šta će učiti, ali nije pauza ciljano ostanela zašto? Da bi Muktedija proučio Fatihu. Nego se znači odmah nakon toga nastavlja sa učenjem, a ko smatra da se uči, uči dok imam uči, dok imam uči su. Ima u njemu hadisu, Lasad al-Basrija, njegovim putem da je poslanik sa pravio tri pauze, no međutim, ni taj hadis nije vjerodostojan, nego ispravan samo hadis sa dvije pauze. To je potvrđeno Allah, ta'ala, amen. Sallallahu alejhi ve sellem, Muhammed, wa alejhi.